A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bitka na Bedru. Za vrijeme boravka u Mekki, poslanik Muhammed a.s. i prvi muslimani nisu ulazili u oružanu borbu protiv mušrika, mnogobožaca mekanskih. Muslimani se nisu koristili oružjem i borbom, niti im je Allah dželešanuhu to naredio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pozivao ljude savjetom, podučavanjem, tumačenjem vjerovanja, ahlaka, ponašanja islamskih propisa. Poslije hidžre u Medinu, preseljenja iz Mekke u Medinu, Allah dželešanuhu naređuje muslimanima da se bore i to iz nekoliko razloga. Prvi razlog da se odbrane od mušrika mekanskih. Drugi razlog da unište šejtanske snage koje zabranjuju ljudima da vjeruju u Allaha i da se bore protiv onih koji tlače i ugnjetavaju i proganjaju druge. I treći razlog da se širi islam u različitim krajevima svijeta ako nevjernici ne bi prihvatili poziv na pravi put. Prve aktivnosti koje je poslanik a.s. poduzeo po dolasku u Medinu bilo je formiranje vojske, vojničkih odreda, određivanje zadataka vođama vojnika, a zatim presretanje kurejšijskih karavana iz Mekke. Prva bitka između mušrika, mnogobožaca i muslimana bila je bitka na Bedru. Druge godine po hidžri 634. godine. U Ramazanu te godine muslimani su saznali da ide trgovački karavan iz Sirije prema Mekki, na čijem je čelu Ebu Sufjan, mušrički poglavar iz Mekke. Božji poslanik alejhiselam naređuje svojim drugovima, ashabima, da presijeku put ovom karavanu i da zarobe sve što se u njemu nalazi kako bi na taj način oslabili snagu mušrika, mnogobožaca, a muslimani postali jači. Grupa muslimana sa poslanikom alejhiselam uputi se da presječe put karavani. Ebu Sufjan, nevjernički mušrički vođa, saznaje za plan muslimana pa šalje izaslanika mušricima u Mekku, tražeći od njih pomoć i zaštitu karavane. Mušrici, mnogobožci Mekke se organiziraju, sakupe vojsku od oko 1000 boraca i kreću prema Medini da odbrane karavanu. Međutim, Ebu Sufjan uspijeva izmaknuti muslimanima i sačuvati svoju robu. Kurejšije iz Mekke stižu do mjesta gdje su bili muslimani u blizini izvora Bedr, nekih 160 km od Medine, i ipak odlučuju da se bore protiv muslimana jer su vidjeli da je muslimana puno manje nego što oni imaju vojnika. Bitka se odigrala 17. Ramazana druge godine po hidžri 634. godine upravo na Bedru. Kod muslimana je bilo svega oko 300 boraca. Allah dželešanuhu šalje pomoć svome poslaniku alejhiselam i njegovim ashabima. Mušrici, nevjernici gube bitku uprkos njihovoj mnogobrojnosti i nadmoćnosti u oružju. Bilo ih je skoro 1000 boraca sa 70 konjanika i 700 kamila. Muslimani ubijaju u toj bitci 70 mušrika i zarobljavaju 70. U ovoj bitci na Bedru ubijene su i neke mušičke vođe i junaci iz Mekke. Muslimani su imali samo 14 šehida, 6 muhađira iz Mekke i 8 ensarija iz Medine. Alija radijallahu anh i Hamza ibn Abdul Mutalib radijallahu anh su bili junaci ove bitke. Ova bitka je trajala otprilike oko pola dana, a onda su Kurejšije pobjegle. Allah dželešanuhu je slomio njihovu oholost, pa su se poniženi vratili u Mekku. Ovo je bila prva bitka u islamu. Božji poslanik alejhiselam je klanjao ikindiju na Bedru, a zatim su se vratili u Medinu noseći plijen i vodeći zarobljenike.
Ova veličanstvena pobjeda je imala veliki utjecaj na širenje i jačanje islama, na ostvarenje ugleda i dostojanstva muslimana, tako da su neka plemena slala svoje izaslanike poslaniku alejhi selam da prime islam. Vijest o velikoj pobjedi proširila se po čitavom arabijskom poluostrvu i naglo širenje islama poslije ove bitke na Bedru je povećano. Treba zapamtiti, Allah dželešanuhu dopušta muslimanima da se bore nakon što im je bila učinjena nepravda kad su istjerani iz svojih domova. Bitka na Bedru bila je prva bitka muslimana protiv širka, mnogoboštva i tiranije. Ova bitka dogodila se 17. Ramazana druge godine po hidžri 634. godine. Muslimana je bilo oko 300 boraca, a mušici su imali oko 1000 boraca. Allah dželešanuhu šalje meleke da pomognu muslimanima. Muslimani pobjeđuju, a razlog pobjede je njihov iman, njihova iskrena vjera i mudrost poslanika alejhi selam u vođstvu. Mušrici, mnogobošci iz Mekke bivaju poraženi, islamski poziv poslije ove bitke jača, a ugled islama raste. Da vas Allah dželešanuhu nagradi, podari svaki hajr i svako dobro. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.